žele amaterski pevači, ali sa visoko profesionalnim rezultatima i sa kor je postoje visoko priznanje u zemlji i inostranstvu na najznačajnijim međunarodnim sportskim konkursima. Priča o horu Barili je započela početkom prošlog veka, kada su se negdje u dalekom belom svijetu sreli Požarevljanka Danica Pavlović i Italijan Bruno Barili. Danica je bila tada student klavira i solo pevanja na Minhenskom konzervatorijumu, dok je Bruno Barili bio već dosta afirmisan italijanski pisac, pesnik i muzički kritičar. Let's see.